Poštovani gledaoci, dobroveče u emisiji Potez televizije K3. Kao što smo najavili, večeras razgovaramo o tome šta sindikati žele da promijene uslovima rada, zahtjevom za povećanje ili isplatom plata, statusu i položaju zaposlenih. U emisiji Potez večeras govore gospodin Željko Tepavčević, predsjednik sindikalne organizacije Rite Gacko i predsjednik Konfederacije sindikata Republike Srpske. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče i pozdrav vama i vašim gledalcima. Zatim gospodin Saša Kukolj, predsjednik sindikata metalaca i rudara Republike Srpske. Dobroveče, dobrodošlica. Dobroveče i dobroveče vašim gledalcima. I gospodin Vlado Pavlović, predsjednik sindikata šumarstva, prerade drveta i papira Republike Srpske. Dobroveče, dobrodošlice. Dobroveče i pozdrav vama i vašim gledalcima. Prije svega hvala vam što ste gosti emisije Potez. U ovu emisiju zvali smo još neke sindikaliste. Ovaj put su preskočili da dođu, ali bit će neke druge prilike. 2024. godina je na pragu. Sindikati, odnosno zahtjevi sindikata, se nekako aktiviraju najviše pred kraj godine kad se pravi budžet, kad se pravi ekonomska politika. Međutim, to su zahtjevi uglavnom koji traju tokom cijele godine. Ali evo nekako, obično se aktiviraju novembar, decembar, dakle pred kraj godine, kad su nekako onako uzavrelo, bude malo situacija. Gospodine Tepavčević, konkretno u energetskom sektoru, energetski sektor je prodrman raskidom kolektivnog ugovora. E sad da krenemo od toga, zašto je on otkazan i šta je sad u stvari problem? Pa vidite, kolektivni ugovor za radnike, što je ustav za državu, apsolutno nijedan argument koji je uprava elektroprivrede iznijela u javnost, zbog čega otkazuje kolektivni ugovor, ne može da stoji i on ne stoji. Mi smo to dokazali na sastanku kod premijera. Meni je žao što naši direktorini, generalni direktor elektroprivrede Luka Petrović ne želi argumentima da razgovara na tu temu. Oni su rekli da kolektivni ugovor otkazuju zato što pojedina distributivna preduzeća ne mogu da podnesu teret takvog kolektivnog ugovora. Međutim, kada mi kažemo, jel to znači da ćete vi da smanjujete plate zaposlenima u distributivnim preduzećima, oni kažu da nećemo. Mislimo da pozadina svega ovoga se krije u tome u razbijanju sindikata. Sindikat elektroprivrede Republike Srpske broji oko 9000 članova i njihova intencija da se napravi 11 kolektivnih ugovora, što mi sindikatu elektroprivrede nećemo da prihvatimo. 7. novembra kao odgovor na takav njihov postupak mi smo održali zajednički sastanak svih sindikalnih odbora i sastava elektroprivrede Republike Srpske i 163 učesnika na tome sastanku i svih 11 preduzeća definisali su dva osnovna zahtjeva. Prvi zahtjev jeste povlačenje odluke u jednostranom otkazu kolektivnog ugovora i drugi zahtjev je povećanje cijene rada. Sa tim zahtjevom, zašto to baš se ide u tim zadnjem kvartalu tekuće godine? Zato što se tada prave planovi poslovanja za narednu godinu. Odbor sindikata elektroprivrede u skladu sa smjernicama za izradu plana poslovanja za 2024. godinu je na vrijeme predao zahtjev za povećanje cijene rada. O tome uopšte... Po kojoj cijeni rada sada radite i koju cijenu rada vi tražite? Pa vidite, trenutna cijena rada za zaposlenu elektroprivredu Republike Srpske je 158 konvertibilnih maraka. Naravno da je sindikat išao sa zahtjevom od 190 maraka, ali je sindikat bio otvoren i za razgovore o nekom, nakon sagledavanja ekonomske, finansijske situacije u svim preduzećima, da smo mi htjeli da pregovaramo, nismo mi zakovali naš uslov da to bude 190 konvertibilnih maraka. Pogotovo ako vršilac dužnosti generalnog direktora elektroprivrede javno u medijima kaže da je ovo rekordna godina sa 1,2 milijarde prihoda elektroprivrede i sa rekordnom dobiti od postojanja elektroprivrede. Znači li to da treba da štedi na našim radnicima? Ako vam kažem da je prosječna plata elektromontera u Elektrohercegovini, ja dolazim iz Hercegovine pa bolje znam te podatke, 1102 marke. Oni tamo izlaze u medije sa nekim basoslovnim ciframa. Ja bih volio da ih oni nama sindikatu predoče kako su oni uopšte došli do tih podataka o prosjeku plate u Elektroprivrede od 1615 maraka i tako dalje.
Čak sinoć je general nije rekao nešto što nema veze sa stvarnosti, da je to 1000 eura. Možda oni nekome davaju i možda oni nekome, i oni knjiže to kao trošak da su davali radnicima. A to radnici, obični, oni radnici koji drže sistem, te pare nisu videli ni dobili. Tako da mi smo najavili protest. Dakle, vi ste najavili protest, oprostite, sljedeći utorak u 5 do 12. Prije toga imali ste razgovore sa direktorom, generalnim direktorom. Kako su završili ti razgovori i šta u stvari želite na tim protestima postići? Danas su bili razgovori u sjedištu elektroprivrede u Trebinju. Pregovarački tim ispred sindikata elektroprivrede je apsolutno nezadovoljan ishodom tih razgovora. Protest će da bude u 5 do 12, u idući utorak 12.12. Očekujemo da posle toga protesta će ključni ljudi u Republici Srpskoj da shvate šta je suštinski problem elektroprivrede, da nije to problem ni zahtev sindikata, ni problem samo kolektivnog ugovora, nego da je prije svega problem u elektroprivredi dugogodišnje nedomaćinsko poslovanje i mi očekujemo da će u rešavanje te problematike da se uključe najviše instance u državi. Prije svega to očekujemo od vlade. Vlada je vlasnik 65% kapitala u svim zavisnim preduzećima i 100% vlasnik kapitala u preduzeću, matičnom preduzeću Elektroprivrede Republike Srpske i ne može vlada da se sklanja od odgovornosti u načinu poslovanja elektroprivrede i u toj situaciji u kojoj je trenutno elektroprivreda. Još dva pitanja prije što uključimo ostale goste. Prvo, jeste li pričali sa predstavnicima vlade šta su vam oni rekli? Dakle, mislim na sindikat i vladu. Na njihove razgovore i druga stvar, da li je sindikat jedinstven po pitanju i tih protesta, zahtjeva, moguće generalnog štrajka i tako dalje? Pa jeste, mi smo razgovarali 28. novembra, smo imali sastanak kod premijera. Sastanku je u jednom dijelu sastanka prisustvovao i generalni direktor elektroprivrede. Bukvalno je premijer naredio generalnom direktoru da održi sastanak sa sindikatom. Taj sastanak bio danas. Ništa na tom sastanku nije postignuto. Zbog čega su takvi zakovani stavovi vršioca dužnosti generalnog direktora elektroprivrede, nama je za sad još uvijek nepoznanica. Ne znamo da li je njegov cilj da on vidi radnike elektroprivrede na ulici ili možda i neki veći ciljevi. Od toga vidjet ćemo to u narednom periodu. Na drugi dio pitanja, jedinstvo sindikata je apsolutno izraženo. Jeste da se trenutno na sceni ovih zadnjih dana dešava to da pojedine uprave, pojedini direktori po zavisnim preduzećima, rukovodioci vrše pritisak na radnike da se ne odazovu. Također vrše i uticaje na pojedine sindikalce, ali svaki sindikalac iz sastava elektroprivrede ima svoje ime i prezime i nećemo se libiti da ih javno prozovemo ukoliko odstupe od ovih jedinstvenih stavova, jer jedino jedinstven kolektivni ugovor garantuje prava zaposlenima u elektroprivredi, a i garantuje ono da ukoliko neko ima namjeru da krene elektroprivreda ili dijelovi njeni putem privatizacije, da će da naiđe na jak otpor. Taj jak otpor može se postići tim jedinstvom sindikata u slučaju da budu pojedinačni kolektivni ugovori. Šta to znači? Pa vidite, cjepkanje na 11 kolektivnih ugovora, na 11 sindikata je sigurno nešto što bi u ovome trenutku i u ovim izazovnim vremenima koja nam slijede, restrukturiranje proizvodnih preduzeća u narednoj godini, to je nešto što bi odgovaralo poslodavcu. Ovako, dok smo jedinstveni, 9000 radnika gdje su proizvođači uz distributere, distributeri uz proizvođače, sigurno je da je to mnogo veća snaga u Republici, mnogo veći otpor kada tako jedinstveno se štite i prava radnika, ali i opstanak tih preduzeća za koje ne možemo reći da je sjajno, iako to pokušavaju javnosti da predstave oni koji rukovode elektrosistemu u Republici Srpskoj. Hvala vam, gospodine Kukolj. Kompanija ArcelorMittal, eto da krenemo od toga. Pretprošle sedmice privremeno je prekinula rad. Njen jedini kupac ArcelorMittal Zenica zbog loših uslova na tržištu čelika obustavio je proizvodnju. Da li je proizvodnja i dalje obustavljena? Pa u ovome trenutku jeste, znači i dalje je na snazi obustava proizvodnje.
Ono svakako što je najveći problem je dužina neizvjesnosti, znači trajanja toj, da kažem, obustave proizvodnje i što je najveći problem za sve radnike, prije svega ArcelorMittala. I druga stvar je najveći problem kako i na koji način će radnici da ostvaruju svoja lična primanja po osnovu, znači, odsustva sa posla. Ono što je pozitivno je da tamo, znači, sindikalna organizacija koja je prisutna u ArcelorMittalu nastoji da zaštiti prava radnika, da ne kažem, sa svojim trudom i dogovor sa poslodavcem uvijek gleda da pokuša da radnici budu što manje oštećeni. Međutim, svima je poznato i javnosti da oni rade po pojedinačnom kolektivnom ugovoru. Pojedinačni kolektivni ugovor, odsustvo po pitanju čekanja, smatra da bude plaćeno 55%. Radnici ArcelorMittala prijedaju još uvijek nisu po tom osnovu plaćani, ali svakako zabrinjava ako dođe do te, znači, odluke da oni budu još, da kažemo, cijeli mjesec odsutni i ako bude se išlo u smjer toga da budu plaćeni sa 55%, što je bilo zaista poražavajuće u ovom trenutku. Vi ste pregovarali sa preduzećem, pregovarali ste i sa vladom. Šta su vam rekli jedni, šta su vam rekli drugi? Pa, sindikalna organizacija ArcelorMittal je u stalnom kontaktu sa menadžmentom preduzeća i tu uvijek gledaju kako da u okviru toga postignu što bolji, da ne kažem, dogovori i kako što više da zaštite radnike. Mi smo kao krovna organizacija, znači čija je članica sindikata metalaca i rudara, sve ono što oni smatraju da treba preko krovne organizacije da ide prema vladi, mi nastojimo njima, da kažem, udovoljiti i ono što je do nas, pokušati im izaći u susret maksimalno. Na fonu toga smo svakako i razgovarali sa premijerom kad je bio zadnji sastanak po pitanju, znači, i elektroprivrede i željeznica Republike Srpske. Mi smo tada rekli premijeru neki njihov stav, ili da kažemo naš neki stav, da ono što vlada treba da uradi ili što vlada može da uradi u narednom periodu, to je svakako da razgovara sa ArcelorMittalom, da ih da bukvalno zato u okviru svojih mogućnosti, znači moramo biti ovdje jasno da kažemo da 100% nije vlasništvo, znači ArcelorMittal Prijedor, rudnik ArcelorMittal Prijedor, već da je tamo odnos 51-49 sa EŽR Ljubijom, koja je vlasništvo, znači, državno preduzeće, i da preko njih bukvalno pokušaju da s ArcelorMittalom za narednu godinu uspostave takav proces rada koji će biti narednih 12 mjeseci kontinuiran. Ako ArcelorMittal u ovom trenutku nema potrebu za rudom u Zenici, da se bukvalno preduzeće pritisne da nađe druge kupce izvan, znači željezara ArcelorMittala, kako bi nesmetano radnici mogli da rade kontinuirano 12 mjeseci i da zarađuju svoje plate. Druga stvar koju smo iznijeli, znači, u razgovor sa vladom je to da se mora u narednom periodu, da kažemo, ići u smjeru izmjene zakona o radu po pitanju, znači, plaćenog odsustva čekanja, zato što jednostavno smatramo da ta stavka koja je prisutna u našem zakonu, da kažem, više puta se zloupotrebljava od strane poslodavaca, ne samo ArcelorMittala, nego i drugih poslodavaca koji koriste, da kažemo, tu zakonsku osnovu, jer imamo činjenicu da razni poslodavci tokom cijele godine, znači, više puta šalju svoje radnike na čekanje, a kad dođemo do kraja godine i kad vrše završni bilans svojih preduzeća, oni su u pozitivi. Znači, šta s tim dobijamo? Tim dobijamo samo, znači, da se preko leđa radnika, da kažemo, lomi neka situacija na koju radnici uopšte nisu krivi. To je jedna stvar. Druga stvar, po tom osnovu smo doveli isto i dali mogućnost poslodavcima da u slučaju 10%, 20% preduzeća, znači, koje nije aktivno, da može automatski da šalje radnika na čekanje. Mi smatramo da to nije dobro, da preduzeće može biti u sistemu čekanja i da je to prije svega jedan dio zakona koji se odnosi u slučaju teških havarija, znači nekih zastoja koji su, da kažemo, alarmantni, koji u tom trenutku nemaju nikakvu drugu mogućnost, već idu u smjeru oporavka preduzeća. Međutim, ovo sad što se dešava, mi smatramo da to nije to i da svakako nema apsolutna osnova, znači, da se dugotrajno bude na plaćenom osnovu čekanja. O kojem broju radnika pričamo koji moraju na čekanje? Pa, znači, ArcelorMittal Prijedor ima zaposlenih 780 radnika. Ono što je poslano, da kažemo, odmah u prvi mah na plaćeno odsustvo je, znači, proizvodnja koja je zaustavljena, kompletan taj dio. Jedan dio koji apsolutno mora da radi, to je, znači, održavanje, ono sve što treba da radi, a da ne dozvoli da se desi havare unutar preduzeća, znači, te neke bezbjednosne strukture, jedan dio održavanja.
Također smo jedan dio radnika je bio angažovan po mogućnosti da u ovom periodu izvrši opravku neophodnih, da kažemo, dijelova postrojenja ili mehanizacije kako bi se moglo nesmetano krenuti da se radi kada dođe u taj period, ako, što kaže Bog, da pa da dođe što prije taj period, da ne bude tad kad se krene sa radom određeni zastoj po tom pitanju. Generalno, kakva je situacija u metalskoj industriji i rudarstvu? Pa različite su, da kažemo, po obe djelatnosti, apsolutno su različite situacije. Mi kad pričamo o metalskoj industriji, znači, ako se vratimo u daleku prošlost, mi znamo šta je bila metalska industrija, prije svega u Bosni i Hercegovini, samim tim i u Republici Srpskoj. Bukvalno od Trebinja, Bileće, Istočnog Sarajeva, Zvornika, Bjeljine, Doboja, Banja Luke, Prijedora, pa do Kozarske Dubice, u svim tim opštinama su bili, da ne kažem, preduzeće iz metalske sfere koji su bili nosioci razvoja tih opština i tih, da ne kažemo, sredina koji su zapošljavali veliki broj radnika. Danas metalski sektor je poslije određenih privatizacija i poslije ratnih onih dešavanja, da ne kažemo, došao u sferu malih preduzeća ili par preduzeća se može definisati kao srednja preduzeća, čak što više veliki dio je u zanatskim radnjama. Ono što je za njih, što kaže, nepopularno je to je da radnici po tim zanimanjima su sa svojim primanjima ispod republičkog prosjeka plate. I svakako da ono što još uvijek imamo generalno problem je nedostatak radne snage u sferi i ovo što radi ima problema sa radnom snagom zato što, da ne kažem, dio poslodavaca je koristio iz onoga perioda radnu snagu koja je bila u sferi toga obučena. Danas sve veći broj mladih ljudi nema afiniteta prema tom smjeru, da kažemo, zanimanja, prije svega zbog nesigurnosti posla, nestabilnosti, nemogućnosti, da kažem, planiranja neke svoje budućnosti. Tako da, da ne kažem, metalski sektor u ovom momentu zabrinjavajući. Iako on ima na tržištu apsolutno prolaza i apsolutno potrebu, samo je stvar kako osmisliti, znači da iskoristimo kapacitete još uvijek koje imamo i kako pretvoriti to da bude interesantno, da ne kažem, mladim ljudima i da se oživi ta djelatnost. Rudarska djelatnost, s druge strane, je apsolutno malo bolje stoji, znači tu su plate iznad prosjeka republičkog, međutim i dalje nedovoljno, imajući u vidu činjenicu šta znači se baviti rudarstvom i kakav je, što kaže, hljeb sa sedam kora, kako se zarađuje i apsolutno, znači, i u tom segmentu treba ići ka poboljšanju uslova ako želimo da zadržimo radnu snagu koja je još uvijek prisutna u rudarskom sektoru, ali ako imamo činjenicu da u okruženjima ili u bližoj daljini od nas su te, po pitanju tih djelatnosti, daleko veće plate, upitno je da li ćemo ih moći zadržati sa ovom platom. Gospodine Pavlović, stigo smo do šuma Republike Srpske, odnosno kakvo je stanje u grani koju vi zastupate kao sindikalist? Pa ja bih da se bazira na vašem pitanju prije ovoga pitanja u samoj najavi u smislu šta sindikati traže krajem godine i šta traže, šta žele da postignu u socijalnom dijalogu sa poslodavcima na različitim nivoima. To je da se na početku poslovne godine može krenuti sa tačno definisanim i cijenama rada i platama, a to se može jedino uraditi ako se uključimo u izradu proizvodno-finansijskih planova sa stavkom radne snage. Jer svi poslovni subjekti krajem godine prave svoje planove i tamo je uračunata i nafta i sredstva rada i krediti, ali radna snaga ostaje da bude, kažem, balans za njihovo dalje poslovanje. Kad je u pitanju sindikat šumarstva prerade drveta i papira Republike Srpske, kao i svi privredni sindikati u Republici Srpskoj, ima nas 10, naš problem je, koji već patimo nekoliko godina, od 2016. godine, da nemamo granske kolektivne ugovore. A to se izbjegava i u socijalnom dijalogu. Također nemamo ni opšti kolektivni ugovor kao društvo, kao Republika Srpska, što je i dalje znači kamen spoticanja za mnogo toga da bi se sproveo zakon koji definiše i reguliše isplatu plata na osnovu kolektivnog ugovora i zakona o radu. Samo da vas prekinem. Ko opstruiše i opšti kolektivni, odnosno granski, zašto ga nemamo? Pa mi uglavnom imamo kontakt sa poslodavačkom zajednicom koja nam čak u nekim momentima
prezentuje da to nije ni moderno, da to nije u Evropi, da to nije u svijetu, kao da smo mi, da kažem, malo treće plasirana kategorija u ovom društvu. Tako da uvijek se nalazi vrsta ovaj način za opstrukciju, za razvlačenje i da ne nabrajam. Međutim, uspjeli smo, evo kad je u pitanju sindikat šumarstva preduzete papira Republike Srpske, da potpišemo, da ugovor ispregovaramo i potpišemo pojedinačne kolektivne ugovore, tako da sindikat šumarstva preduzete papira Republike Srpske ima pokrivenost svojih članova sa 95% kolektivnim ugovorima. Jedan od značajnih subjekata koji to i dalje balansira da ne potpiše, upravo Standard Prnjavor. Zašto? Ovdje. Pa nalazi puno tih razloga da ne potpiše, uglavnom traži odloženo dejstvo. Kad je u pitanju kompletno sektor šumarstva, prerade drveta i papira, a kad su u pitanju uslovi rada i života u ovom sektoru, mi smo se radovali još početkom, odnosno polovinom 2001. godine, jer je puno porasla cijena rezane građe na tržištu. Očekivali smo podjelu tog kolača u smislu plata, tako da je napravljen jedan veliki disbalans gdje je cijena trupaca i rezane građe bila u odnosu 1:6 u nekom periodu. I nije se, i ono što se nije desilo, a nije došlo do povećanja plata ni u šumarstvu, ni u preradi drveta, a onda konačno račun je ispostavljen i državi gdje nije bilo ni većih doprinosa. Tako da sav taj višak, sav taj kajmak koje je tržište obezbijedilo, prelio se u džepove privatnika, odnosno drvoprerađivača koji vrše primarnu preradu drveta. Cijena rada koju ste vi tražili iz sindikata je 175 €. Mi smo, nažalost, u tom periodu u dva navrata morali da organizujemo serije štrajkova u šumarstvu za cijenu rada od 160, a drugi puta za cijenu rada od 175. Znači, izdejstvovali smo mi sa štrajkovima. Dobro. Jel se isplaćuju ti? Ispostavilo se da nema novca dovoljno za 160 cijenu rada i onda je vlada garantovala da će iz svog budžeta da doda još 5 miliona kako bi se ispoštovala ta cijena. Sad je cijena 175, ali prilikom potpisivanja te cijene u aprilu, 11. aprila prošle godine, nedvosmisleno rečeno da za tu cijenu rada nema dovoljno novca i da će se ići na povećanje cijene sortimenata. To se nije desilo. Desilo se u jednom, da kažem, disbalansu opet, gdje je poskupilo ogrevno drvo koje je dostiglo cijenu od trupaca treće klase. A sad kad uzmemo ko su konzumenti tog ogreva, to je kategorija znači sa najnižim standardom, govorimo o narodu, a nas posebno interesuju naši radnici, naši članovi. I pogođeno jedno preduzeće koje jedino proizvodi prirodnu kiselinu, sirčetnu, u Evropi. To je destilacija drveta Teslić i čumor normalno koji je isto dio proizvoda. Tako da se ispostavio račun onima koji to ni u kom slučaju ne zaslužuju, a ostalo je sve ostalo isto. Mi sad imamo jednu šarenulu u isplati plata, iako smo ovako pokriveni dobro sa kolektivnim ugovorima. U privatnom sektoru, evo, da nabrajam, znači da ne nabrajam sad sve privatne subjekte, gdje plate idu u onim gabaritima kako su cijene rada i povećane za poslovnu godinu, a ovo u šumarstvu je solidno bilo povećanje, međutim, isplata ne ide. E sad se tu, da kažem, direktori organizacijenih dijelova snalaze i pa imamo svega 10 organizacijskih dijelova koji su iskazali poslovni rezultat pozitivan, a ostali su iskazali negativan. Sad bi ovima što su iskazali pozitivni rezultat treba aplaudirati, međutim mi to ne činimo. Zašto? Zato što su neki od tih pozitivnih jednostavno smanjili cijenu rada na svoju ruku, nije 175, nego je 160, pa čak ima i 150. I mi to zovemo vrlo ironični rezultat gdje je praktično uzeto ispred gladnog naroda da bi se pokazao
poslovni rezultat pozitivan, a oni što se u tom smislu hvale... Mislim da su svi gubitaši, samo je neko uspio da fingira. Pa nisu svi. Evo ja moram da istaknem vrlo pozitivne primere pozitivnih subjekata, odnosno organizacije dijelova. Evo recimo Rogatica, Nevesinje sa Gackom, imamo Istočni Drvar, znači koji su, evo Trnovo sad isto jako dobro stoji. Čak su do te mjere izašli sa tim svojim pozitivnim poslovanjem da su tražili od uprave da isplate zimnicu, ali im uprava to nije dozvolila, stapajući to u sistem, znači preduzeća kao loše stvari u preduzeću. E kad su u pitanju ovi negativni, oni su ne negativni kao ljudi, nego u pitanju kao negativno poslovanje. Oni su se koliko toliko držali cijene rada, međutim, svi ti faktori nisu mogli da obezbede pozitivno poslovanje iz razloga što fali novca kroz prodaju sortimenata. E sad, neko bi očekivao da ćemo ju rišati na Bastilju, na upravu preduzeća i na ove direktore koji nisu mogli da ispune taj svoj plan, a mi smo prepoznali gdje je problem, a to je u povećanju cijene sortimenata, što je jedini razlog da se to obezbedi, a ima se od čega. Znači, s time bi se smanjila ta disproporcija trupaca rezane građe. Čekajte, u ovom trenutku, da li iko isplaćuje platu po toj cijeni rada od 175? Da, sad već 11 gazdinstava to isplaćuje. Tako da nemamo nikakvih problema tu. Što se tiče toga, znači, mogućnost postoji. Oni koji su sa određenim tehničkim problemima oko isplaćenja plana imaju tu vrstu. E sad, nama se u kritičnim momentima... Baj da kažem, kad se dignu tenzije po pitanju najave štrajkova i nezadovoljstva, mi smo prepoznali znači gdje je problem. Vlada je vlasnik preduzeća, vlada je vlasnik šume. Prema tome, vrlo elegantno može to da riješi da preduzeće funkcioniše kao što je funkcionisalo i u po nama sretna vremena od 2006. do 2011. godine, kad su radnici u šumama imali redovne plate. Imali su regres koji se nije pogađao, da kažem, danima i danima, nego je samo po formuli koju smo odredili izračunao i za njih je potpisan 631 marku, što je i dan danas misaona imenica. U tom periodu su radnici imali potpisanu zimnicu 460 maraka, imali su potpisan ogrev 460 maraka. Žene su imale sve u preduzeću, mogućnost da za 8. mart budu na atraktivnoj lokaciji za proslavu 8. marta. Dobivali su po 100 maraka za 8. marta. Ovo sve nabrajam iz jednog jedinog razloga, što nije promijenjeno ništa. Nije se promijenila ni šuma, samo su se promijenili ljudi. I došlo je do ovakvog debalansa. Kako komentarišete to da recimo, evo konkretno šume, dakle država, ima prirodno bogatstvo od Boga dato, tako da kažemo. I onda se desi gubitaš. Ili recimo struja, imamo prirodna bogatstva, nešto što imamo na dlanu, nešto što je tu kod nas, ali imamo gubitke. Pa mi smo prepoznali taj problem, zato mi recimo ne napadamo rukovodstvo preduzeća u smislu da je ono prevashodno krivo za tako. Smatram da se radi u ekipi sposobnih ljudi koji tu rade. Međutim, u pitanju je regulativa proizvoda šume koji se zove trupac. To je jedini kamen spoticanja gdje vlada ima obavezu da obezbijedi mogućnost da to preduzeće obezbijedi svoja novčana sredstva preko prodaje svojih proizvoda. Ima li sektor šumarstva dovoljno radnika, radne snage, misleći na terensku radnu snagu? Ima sasvim dovoljno i što nije bilo u historijskim nekim periodima da mnoge terenske radove obavlja sa svojom radnom snagom, znači ima kapacitete, tako da što s toga tiče tu sigurno ne manjka. Usluge su na sječi izradi izvozu moraju da idu na javnu licitaciju, odnosno na tendere, tako da se to obezbeđuje. A što se tiče direktno radne snage vezane i stručne i fizičke i svake druge, ima sasvim dovoljno. Gospodine Pavčević, na ovo pitanje, kako nam se desi gubitak od nečega što je odgovorno? To sam ja i u uvodu rekao. Prije svega razlog leži u nedomaćinskom odnosu prema tim preduzećima tih ljudi koji upravljaju.
Imamo mi resurs uglja, imamo dvije termoelektrane koje proizvode 66% električne energije u sistemu Elektroprivrede Republike Srpske. U višegodišnjem upravljanju i odnosu uprave matičnog preduzeća, odnosno Elektroprivrede, prema tim termoelektranama upitno je njihovo poslovanje. Znači, zaostaci u otkrivci, zaostaci u zanavljanju opreme, nabavci, mehanizacije i tako dalje, doveli su do toga da je rudnik termoelektrana Gacko od 5. novembra pa do 5. decembra već 11 dana u dva navrata van mreže. Slična je situacija i postavlja samo pitanje dana kada će taj problem da se manifestuje i u Ugljeviku, onda možete zamisliti koji su to gubici. Bog i priroda nam dali resurse, dali nam sirovine, ugalj, minerale, dali nam vodotokove. Na nama je bilo samo da to upravljamo. Mogli bismo biti Švajcarska da se domaćinski odnosilo prema tome. Međutim, očigledno i mi, evo već 10 godina sam ja u sindikatu, ovo sam pričao i 2013. godine šta će da nam se dešava. Prekomjerno investiranje, naročito one investicije koje ne mogu da donesu isplativost, sa kojima se neki u Elektroprivredi hvale, za nas su rak rana sistema Elektroprivrede, izvučen novac, potrošen novac, bačen novac, koji pitanje ko će moći da vraće. Sa druge strane, ušli smo u velike kreditne aranžmane i sada imamo to da i vlada priznaje da postoji veliki rizik od prezaduženosti preduzeća i sistema Elektroprivrede. Prije svega, dvije termoelektrane u dugom nizu godina su urušavane kroz bezobrazno nisku otkupnu cijenu električne energije. A vidite sada, Elektroprivreda i uprava Elektroprivrede je sve procese stavila pod svoju kontrolu. I tamo gdje je uprava zavisnog preduzeća u potpunoj saglasnosti sa upravom Elektroprivrede i slijepo ih sluša, ta preduzeća su i u najvećim problemima. Šta je trebalo raditi? Trebalo je čuvati te objekte koje smo naslijedili, koje su napravile generacije prije nas. Možemo da kažemo da je 1989. pušten najmlađi energetski objekat hidroelektrana na Drini u Višegradu. Šta smo posle toga mi napravili? Pravimo hidroelektrane na Bistrici. 300 godina ta investicija ne može otplatiti. Prodamo koncesiju na hidroelektranu Mrsovo u Rudom Rašidu Sardarovu. Pa onda natjeraju veselog direktora u He Višegradu da otkupi to. Pravimo Dabar. Odlična investicija, odlična priča, ali mi moramo da znamo da se vratimo u vremena bivše Jugoslavije, da je to prije svega bio poljoprivredni projekat Gornji horizonti. Sada to radimo iz kredita sa Kinezima. Ko će to da vraća? Koliko će biti taj kilovat koji se napravi u toj hidroelektrani? I možemo da ne nabrajamo, znači možete sad na sajtu Elektroprivrede da pogledate 10 bespotrebnih projekata. Studija za ovo, revizija studije. Sve nešto što sami sebe opterećujemo kao sistem, da bi onda došli do toga da krajem oktobra kolegi direktora u Ugljeviku kaže preporučujemo za upravama zavisnih preduzeća da u planovima za 2024. godinu razmotre mogućnost outsourcinga. Prvi put javno napisali, izgovorili, zaključili naši direktori da ćemo mi dio naših poslova da damo nekom drugom, odnosno trećim licima. Prevashodno to se odnosi na organizovanu ishranu radnika, službe zaštite objekata, odnosno portirske i zaštitarske službe i službe održavanja čistoće i higijene. Ne možemo, znači, mi to da radimo unutar sistema, nego to treba da damo nekim privatnim kompanijama koje će da uđu u sistem Elektroprivrede. I to i jeste najveća bojazan radnika u proizvodnim preduzećima, šta nam se to sprema. Da li se to sprema ustupanje ove tri službe, pa ćemo da idemo i na službe održavanja, pa možda i na službe da nam neko drugi otkriva rudu i tako dalje. Znači, zbog toga smo se i ujedinili, jer kad su bilo restrukturiranje distributivnih preduzeća, sindikat je bio jedinstven i nismo dozvolili, odnosno sindikat je obezbijedio koliko toliko pristojne otpremnine za te radnike koji su morali, jer se njihova radna mjesta gase, morali da odu iz sistema Elektroprivrede. Tačno je i to da u sistemu Elektroprivrede
ima viška zaposlenih. Ali isto tako je tačno i da imamo manjak potrebne i stručne radne snage. I to je osnovni problem. Prije dva mjeseca je bio jedan konkurs, pa ponovljeni konkurs za elektroinženjera u Elektrokrajini. Niko se nije javio. Neće niko da radi za tu platu. A ko je višak radne snage? Ovamo imate manjak stručne radne snage. Gdje je višak? Pa vidite, znači, u dugom nizu godina elektroprivreda je kao veliki sistem bila i socijalno osjetljiva. Stvarani su ti viškovi, zapošljavano je po kancelarijama, zapošljavano je po nekim drugim službama koje nisu naša osnovna djelatnost. Ali te ljude zapošljavala država, odnosno uprave tih preduzeća i mi kao sindikat se borimo za svakog toga radnika. Sutra kad postane taj čovjek tehnološki višak, da ne može da bude izbačen na ulicu kao kofer. U tome jeste uloga jer nije sindikat vodio poslovnu politiku, nije sindikat stvarao viškove zapošljenih. Mi smo konstantno upozoravali da nam treba ljudi u proizvodnji, da nam treba ljudi u održavanju, da nam u distribucijama treba montera. A te ljude sada više možete samo zadržati ako imate pristojne plate. Da taj radnik u tim teškim uslovima, monteri koji održavaju mrežu sistemu i po hladnoći i po ekstremnim minusima i po ekstremnim visokim temperaturama ili oni rudari koji rade u prašini, u blatu, ne znate je li teže u rudniku raditi u ljetnom periodu ili u zimskom periodu ili ti ljudi koji održavaju sva ta postrojenja, naravno da oni moraju da budu plaćeni i po osnovu uslova rada, otežanih uslova. E to je ono što naši poslodavci nisu razumjeli. I mi smo napravili bili i aneks kolektivnog ugovora da se tim ljudima koji rade na najtežim poslovima plate i podignu u skladu sa tim, a ne da se podižu plate svima. Sljedeći problem je problem ovdje kvalitetnog nivoa obrazovanosti tih ljudi koji su zapošljavani. Ja to rekao sam, u distribucijama su i prošli kroz proces restrukturiranja, pa je opet bilo neplansko zapošljavanje. Opet su stvorili viškove radnika. A već kad su zapošljavali, nisu zapošljavali na ona radna mjesta koja su potrebna, ono što jeste osnovna djelatnost, nebitno da li se radi o proizvodnom preduzeću ili o distributivnom preduzeću. I sada kada dođemo u tu situaciju, kad se traži povećanje plata, kažu ne, i vas ima višak, ne možete i tako dalje. Kao da je to nešto novo, kao da je to nešto što oni nisu znali, sada se sjetili, pa generalni direktor sinoć na jednoj televiziji kaže da će da se zaustavi primanje kadrova sa kupljenim diplomama, sa privatnih fakulteta. Zašto? Na to smo mi upozoravali kojeg nivoa stručnog obrazovanja zapošljavaju svih ovih prethodnih godina. Sada oni kažu da to je problem. Na taj način smo, nažalost, i što su dobar dio tih ljudi koje je direktor rekao i sa kupljenim diplomama, su postavili na rukovodeća radna mjesta i ne samo rukovodeća, nego i ona po dubini na nivoje poslovođa i tako dalje. I mislim da smo zato u velikom problemu, ali opet ne bi bilo kasno za elektroprivredu da se konačno jednom to presječe, da se dovedu ljudi koji će ta preduzeća gledati kao svoje kuće, da budu domaćini. I ono što nisam možda rekao u prvom obraćanju, pored ta dva osnovna zahtjeva odbora sindikata elektroprivrede, prekosutra u četvrtak je opet vanredna sjednica. Vjerovatno ćemo mi da tražimo i smjenu vršioca dužnosti generalnog direktora elektroprivrede, jer ovakav način bahatosti gdje samo radnicima ne može, a sve drugo može, sigurno da ljudi više neće moći da to leči. Ukoliko utorak protesti ne daju taj neki željeni rezultat ili kompromis, šta je sljedeći korak? Pa sljedeće su štrajkovi, naravno. Pošto gospodin Pavlović kaže sve što su dobili, dobili su zahvaljujući protestima. Pa vidite, samim otkazom kolektivnog ugovora, gospodin Petrović, generalni direktor, je i pozvao nas na ulicu. Sigurno to, znači, posle protesta utorak 12. da slijedi generalni štrajk. Naravno, pošto smo mi od posebne važnosti kao grana elektroprivreda, djelatnost, da se moraju poštovati minimum procesa rada, sindikat će u skladu sa zakonom o štrajku ispoštovati sve odredbe
bit će na tom minimumu procesa rada, ali evo vidite i bez štrajkova mi imamo problem u pojedinim proizvodnim preduzećima, ne proizvodimo električnu energiju, doveli smo sebe u takve probleme da jednostavno nemamo uglja, goriva za termoelektranu i pitanje je ova godina je po pitanju hidrologije bila dobra, dao Bog, bila kišna godina, šta ćemo ako nam se ponovi 2017. koja je bila sušna i tako dalje. Što znači, opet se vraćam na tu temu, da se nedomaćinski upravlja resursima koje imamo. Gospodine Pavlović, htjeli ste riječ, izvolite, pa ćemo gospodina Kukolja. Pa u svakom slučaju želim da istaknem jednu stvar koja nam počinje sa 1. januarom 2022. godine, a to je zakon da platni listić je izvršna isprava. To je Savez sindikata nekoliko godina tu stvar potezao i uspjeli se to ugraditi u zakon i mi to danas imamo i već smo počeli to da eksploatišemo. Zahvaljujući tome, već u nekim gazdinstvima nisu se desili štrajkovi, nego su elegantno uz pomoć besplatne pravne službe Saveza sindikata radnici dobili, recimo, evo konkretno šumsko gazdinstvo Panos Višegrad, 3 zaostale plate, gdje su jednostavno naša pravna služba je odradila u sudu što je trebalo, samo su predali svoje listiće i evo, opet je u pitanju nešto uštekalo u smislu njihove isplate, a oni su već pripremili, znači, ponovo taj proces. Znači, inače bi morali da štrajkuju, morali bi da se maltretiraju ovako vrlo elegantno, tako da je tu stvar već otpočeo i Doboj, Kalinovik i bit će tih gazdinstava još. Mi smo u politici vođenja načina isplata plata, što je kad je u pitanju Granski sindikat šumarstva, prerade, drveta i papira Republike Srpske, donijeli zaključak i on je distribuiran na teren, a to je da za umanjenje plata ćemo podnositi krivične prijave kao i za svaku vrstu malverzacije na takav način, jer umanjiti platu nekome može se samo dobrovoljno od toga koje znači, ima tu platu ili putem suda. Svako onaj ko to uradi svojom rukom, stiče ga ruka pravde. Nama je, kad smo najavljivali prije jednom mjesec i pol dana da ćemo ući u proces štrajkova, pa smo onda ušli u ovaj sistem naplate plata putem zakonske regulative. Ministar izašao poslije te naše najave i najavio je smjenu direktora, pošto je to pitka materija. Čim se kaže smijenit će se direktor i to odmah umirio narod. Međutim, ministar nije stigao ni do Foče. To je uradio u Višegradu i u Rudom. A do Foče nije stigao, valjda je tamo tvrda stijena, pošto tamo sjedi direktor 30 godina na jednom mjestu, u jednoj fotelji, u jednom gazdinstvu. Tako da tu je vjerovatno zaustavljena ta mašina, ali nas to ne oduševljava u smislu promjene direktora. Evo, recimo, opet moram da spomenem Rudo. Čekajte, šta uopšte znači promjena direktora? Ništa. Preduzeće gubitaš, promjenite direktora, a ono će opet nastaviti da bude gubitaš ako nema dovoljno uslova i način da radi. Evo, ja sam to istakao i prethodnom ministru, da je džaba u Višegradu i Rudo mijati direktore ako se nabezbede uslovi poslovanja, jer tamo je specifična vrsta drveta crni bor koji teško ide na tržištu. Blokirani su sa prodajom, znači nije dovoljna pomoć za njihovo funkcionisanje i oni ne mogu da proizvedu onoliko koliko zaista fizički mogu. Onda im se umanjuje plata zato što nisu ispunili plan. Tako da za 12 godina je šumskim gazdinstvima Rudo i Višegrad uskraćena jedna godišnja plata. Ne korektnom politikom prema tim gazdinstvima. Tako da mi po tom pitanju smo i tekako dobro prepoznali gdje su rezerve da bi preduzeće moglo da funkcioniše, pošto je to jedan sistem, pravni subjekt, tako da organizacioni dijelovi nisu pravna lica, tako da to mora da ide sve sa nivoa preduzeća. E sad, mi smo izračunali u 2022. godini da je po osnovu ekstra profita, znači sa cijene rezane građe sa 240 na 600 pa i 550 maraka, obezbeđen ekstra profit u
primarnoj preradi, to je privatni sektor, oko 200 miliona maraka, ekstra profita. Dakle, sirovina uzeta od šuma? Sirovina je uzeta od šuma po 100 maraka, dotad se poslovalo sa cijenom od 240, cijena je na tržištu, znači bez ikakvog ulaganja, zato se zove ekstra profit, skočila na 500-600 maraka i to je sve završilo u privatnim džepovima. Pa toliko bezobzirnosti za privatnu, za ovu narodnu imovinu, sirovinu, nas iritira i zato baš nismo podložni da nečije suze gledamo da se to ne može obezbijediti pristojna plata ni šumarstvu. Znači, u tom slučaju idemo i sa tužbama i sa krivičnim prijavama ćemo ići i naravno sa štrajkovima ukoliko bude situacija kako kazniti, a uslovno rečeno, namjerne gubitaše? Znači, tamo gdje je stvarno moglo da se posluje pozitivno, a u stvari nije? Pa ne znam kako mislite namjerne. To nema... Pa recimo nedomaćinsko poslovanje, prekomjerno zapošljavanje stranačko ili slično tome. Ili... Nijedno od gazdinstava ne može zaposliti ni jednog radnika, taj direktor lokalni, bez saglasnosti uprave preduzeća. A uprava preduzeća ima konekciju sa nadležnim ministarstvom, sa vladom. Ako vam kažem, prije jedno 5 godina sam vršio veliki pritisak na povećanje cijene rada, a generalni taj direktor je na mene vršio pritisak da smanjimo cijenu rada sa 130, koja je potpisana još 2006. godine, na 102,5 marke. I kad sam u kabinetu s njim već situacija zaoštrena, on je meni izvadio spisak od 120 radnika koji je treba da primi jer mu je partija dala takav nalog. To je znači... Da li bi i ko bi morao da odgovara za gubitke u šumama Republike Srpske svih ovih godina? Pa odgovorna lica su propisana statutom i zakonom. Prema tome onaj ko se zadesi na toj poziciji, on je odgovoran. I on sigurno izvlači deblji kraj. Zato nisam nikada konkurisao, niti sam se gurao da budem direktor gazdinstva. Dobro. Gospodine Kuku. Pa samo da se referiram na ovo što je kolega rekao. Znači, sve krovne organizacije su unazad, da kažemo, u prošlosti obraćali se institucijama, prije svega vladi, ministarstvima, resornim, po pitanju kršenja radničkih prava, prije svega vezano kroz na donošenje pojedinačnih kolektivnih ugovora. Mi svima je poznato znači da većina preduzeća isplaćivala plate po pravilnicima. Mm-hmm. Poslije ove zakonske regulative, nažalost, imamo možda par primjera gdje je to, da kažemo, promijenjeno, ali i dalje imamo dosta preduzeća koji su ostali na tom principu da se po osnovu pravilnika isplaćuju plate. Ono što je loše, znači da postoje preduzeća u okviru Vlade Republike Srpske, javna preduzeća koja imaju pravilnike, i onda se postavlja činjenica kako vlada koja treba da uspostavlja sistem sama krši određene stvari. Zato je obaveza svih nas i dalje da ukazujemo na te propuste, na te probleme i da bukvalno teramo vladu samu koja uređuje zakonsku, da ne kažem, regulativu, ne samo po pitanju rada, nego cjelokupnu. Znači, donošenje zakona na nivou Republike Srpske zajedno sa Narodnom skupštinom Republike Srpske, da u narednom periodu pokuša što prije da izmijeni zakonske osnove po kojima se znači, jasno definišu plate primanja radnika, znači cijene rada u svim djelatnostima, da se uspostave, da se bukvalno dovedu u situaciju da se vodi socijalni dijalog, da se vode pregovori tokom cijele godine, da ne bude ovo što ste vi rekli na početku emisije, da je samo decembar aktualan zato što sa sobom nosi neke stvari koje vlada mora da usvoji ili da predloži za sljedeću narodnu godinu, pa tad se sjetimo socijalnog dijaloga i uhvatimo se neki stvari. Ono što je veoma važno da tokom cijele godine treba da se rješavaju one stvari koje jasno sindikati ukazuju, a koje samo žele s jednim ciljem da zaštite svoju znači, radnu snagu, da poprave položaj radnika, da kroz njihova donošenje tih zakona obezbijedi sigurnost njihovog rada, a samim tim da to bude neki reper dobrog primjera, jednostavno da bi tu svoju radnu snagu čuvali. Jer šta ćemo
u budućnosti, ko će nam zarađivati, ko će nam ostati ovdje da radi, zašto nam ljudi napuštaju Republiku Srpsku zbog svih ti nekih stvari. Nije samo u pitanju ovdje visina plate, pa kažemo radnici odlaze. Dosta, da ne kažemo, radnika odlaze i zbog nekih drugih loših zakonskih osnova, nesigurnosti i svega nečega. I samim tim je obaveza prije svega vlade i svih resornih ministara da radi na tome da poboljšaju taj, da kažem, segment. Jednostavno samim tim da daju neku sigurnost za budućnost i rada i radnika Republike Srpske. Kratko ćemo predahnuti, vreme je za reklame, pa se ponovo vraćamo u studiju. Poštovani gledalci, ponovo smo u studiju televizije K3. Pratite emisiju Potez. Pričamo o uslovima rada, zahtjevima sindikata, šta bi oni mijenjali ili šta planiraju da mijenjaju, bilo protestima, generalnim štrajkovima, kompromisima, dogovorima, pregovorima itd. E sad, jedno od pitanja koje je onako baš nas je zagrijalo posljednjih mjesec, dva, to je pitanje najniže plate. Još uvijek to pitanje nije gotovo. Dakle, predsjednik Republike je rekao da će predložiti ili zamoliti vladu ili zahtijevati od vlade da najniža plata bude 1050 maraka i onda ide salve razno raznih reakcija. Sad me zanima prvo šta vi mislite o tom prijedlogu. Ono obično kad sa stanovišta radnika, ok, neka bude što veća plata. Međutim, ovo sa sobom nosi i određene probleme. Evo, gospodine Pavlović, ajte vi prvi. Ne znam kom je trebalo da pravi probleme. Obzirom da smo tu vijest čuli od prvog čovjeka Republike Srpske, ja je smatram vrlo ozbiljnom i odgovornom. Prvo, ne mislim da je to urađeno onako parolaški, bez ikakve, da kažem, računice, bez ikakvog proračuna. Tako da smo tu, Savez sindikata Republike Srpske je podržao tu inicijativu, mada mi imamo minimalnu potrošačku korpu, to je znači ona koja sadrži osnovne životne namirnice i ona izgleda otprilike 1144 marke, već je stigla iz 1170, što se kaže, mijenja se iz dana u dan, ali smo prihvatili ovu od 1050 maraka. U razgovoru i sa poslodavačkom zajednicom, kao što mi možemo sada razgovaramo pred kamerama i iza kamera, a u razgovoru iza kamera, vrlo realno i korektno se dobije informacija da oni nisu baš tako stisnute ruke da svoje radnike ne plaćaju. Oni minimalac obračunavaju poreze i doprinose prema državi, ali ima jedna druga stavka, a to je koverta. Znači, ne možemo niko ubijediti da će neko za 700 maraka da radi mjesec dana na građevini ili negdje u šumi. Obzirom da je ovo državno preduzeće, ovdje toga nema koverata, ali znači šta se tu dešava? Galantno plaćaju tu veću platu, međutim, šta se dešava? Prikriva se porez, prikrivaju se obaveze. I time obezbjeđuju, znači, da radnik dobije svoju satisfakciju koliku toliku, a ovamo je oštećena država. Ono što nas daje nam snagu, daje nam vjetar u leđa, da ne prihvatamo manju minimalnu platu, a to je ostvarenje profita u 2021. godini 2 milijarde poslovne zajednice, a u 2022. je to 4 milijarde. Pa jedino čovjek pravi profit, pravi višak vrijednosti. Ne pravi same ni mašine, ne pravi ni uloženi novac. Prema tome, gdje se to desilo? Znači, ostvarili su profit od 4 milijarde, plus im vlada častila sa 1,2 milijarde za njih za posticaje, a ovamo se sa platama nije maklo, da kažem, ni za fenik. Tako da u tom smislu smatramo da te rezerve su realno procijenjene i da u tom kontekstu treba raditi dalje na afirmaciji te cijene, te minimalne plate i da je treba podržati i obezbijeti. A ukoliko bi minimalna plata bila povećana na 1050, kako bi ona uticala na ostale plate? Proporcionalno, kao što su i tamo. Vidite sad jednu stvar.
tamo gdje postoje kolektivni ugovor, ovi se fataju za glavu. Kaže da je to sad povećanje, ta spirala je znači već obezbeđena, ali obzirom da ima svega 20 kolektivnih ugovora pojedinačnih u Republici Srpskoj, oni bi se mogli i progutati. Međutim, imamo način nagrađivanja gdje u preduzećima nemaš u pravilniku o nagrađivanju, nema koeficijenata, nema bilo čega, tako da oni u tom smislu će vjerovatno potapati sve u minimalac. E sad, kroz taj minimalac koji sad, recimo, bi potopio malte ne do visoke stručne spreme, obezbijedila bi se sredstva za, da kažem, punjenje budžeta. Jer bi se plaćali porezi i doprinosi na taj minimalac. To bi otprilike bilo prepoznatljivo u prvoj varijanti. Na ekonomsko-socijalnom savjetu u dogovor socijalnih partnera. A da vlada neće morati da presječe kao što to radi unazad 2, 3, 4 godine. Pa vidite, mi inače što se tiče pokretači smo sjednica ekonomsko-socijalnog savjeta i pregovora na tripartitnom nivou. I Savjet sindikata Republike Srpske je u posljednjih, mogu da kažem, godinu, dvije, evo sad smo održali 70. redovnu sjednicu i 33. vanrednu sjednicu. 90% od tih sjednica je zakazano na inicijativu Saveza sindikata Republike Srpske. Onda se iz toga vidi ko je životno zainteresovan za tu vrstu tripartitnog dogovora. Mi udaramo uvijek tu na zid koji kaže mi nemamo, mi dalje ne damo. To je poslodavačka zajednica. Vlada se u tom slučaju ne izjašnjava o visini minimalne plate. I ostaje, znači predstavnici vlade se ne izjašnjavaju koliko bi oni minimalnu platu tražili ili nudili, a onda ostaje na vladi po normalno i po ustavu i po zakonu da presječe kako se to kod nas figurativno kaže. Mislim, ovo je stvar koja izgleda da neke nervira Savez sindikata i u tom ekonomsko-socijalnom savjetu. I ono što smo na zadnjoj sjednici mogli da osjetimo, da bi željeli malte ne da ga ukinu. Pa su počeli sa nekim floskulama blaćenja članova ekonomsko-socijalnog savjeta, su nagrađeni da nešto imaju. To je prvi virus koji želi da razgradi ekonomsko-socijalni savjet. I nas posebno to zabrinjava što to dolazi od čovjeka koji je ministar boračke organizacije. Zna se šta znači Ekonomsko-socijalni savjet Republike Srpske. Ukoliko bi se on ukinuo, u tom slučaju se formira Ekonomsko-socijalni savjet na nivou Bosne i Hercegovine, jer neko taj tripartitni dijalog mora da obavlja. Već postoje dvije karike na nivou Bosne i Hercegovine. To je savjet ministara i udruženje poslodavaca. Jedino još fali savjet sindikata. To bi onda bio prenos nadležnosti. Upravo to. A to nas zato i boli što smo evo juče čuli takve optužbe na račun članova Ekonomsko-socijalnog savjeta gdje malte ne i ministar se uključio u tu priču i jedan od poslodavaca je klimnao glavom i izgovorio je to. Pa nek ide, kaže. Jer i Savez sindikata nervira po tom pitanju tako da nas brine to. Nas ne brine to što se neko, da kažem, blati i takve sitni fazoni se koriste da bi se ubacio virus da se ekonomsko-socijalni savjet ukine. A to je jedan od stubova, a baš da taj stub nagriza neko koji bi trebao da bude najtvrdokorniji da to ne da, to nas je razočaralo juče na sjednici ekonomsko-socijalnog savjeta. Gospodine Kukolj, najniža plata, minimalac? Pa evo da kažem, naš stav koji je po tom pitanju vrlo jasan. Prvo što mi generalno zamjeramo činjenicu da sindikati svoju najveću energiju upravo troše oko najmanje plate. I tad su najviše vidljivi, ajde da kažemo, rad sindikata i tad su svi sjete sindikata i gledaju kako će sindikati reagovati prema tome. Apsolutna podrška povećanja najniže plate treba da ide i u ovome momentu svakako da ne možemo zamisliti jednu porodicu koja može da sa 700 maraka da živi. Ono što je, da kažem, generalno problem
pitanje najmanje plate, a što smo mi ukazivali i kao Konfederacija sindikata i Sindikat metalaca i rudara Republike Srpske, da treba definitivno utvrditi platne razrede i da li će ta minimalna plata biti reper za te platne razrede. Pa kad mi mijenjamo minimalnu platu, da po automatizmu svi platni razredi osjete povećanje, znači, kako zove, koje se dogovori na ekonomsko-socijalnom savjetu. Ovako kako sad imamo trenutnu situaciju, mi ćemo povećati minimalnu platu, što je pozitivno i što je dobro. Ali imamo drugi model koji ne tera, ili da kažem bukvalno, ni na pojednom osnovu poslodavce ne tera ka tome da sad druga platna razreda, bar za koliko toliko povećaju. Automatizam koji mi mislimo da će on primijeniti samim tim, što će većinu radnika da povuku najnižu platu, pa sad da kažu pa neće tamo neki radnik da im radi za minimalnu platu, nažalost u prošlosti se nije pokazao kao tačno. Kad smo imali činjenicu da je minimalna plata bila, da kažemo, na nekih 200 maraka, 350, kako je tad išlo, tada je jedan VK radnik zarađivao do 800, 900 maraka i više, znači te dvije, tri plate je zarađivao u svojoj plati. Unazad, u prošlosti, znači, generalno, sva, da kažemo, ova struktura i kvalifikovane radne snage i visoko kvalifikovane radne snage i VŠ-a se približavao ka najnižoj plati. I to je ono što je poražavajuće. Ono, zato sam rekao ovdje, bitno je sistemski promijeniti i uvesti i sam način definisanja minimalne plate pod broj 1, a zatim i kroz sve druga zakonska rješenja dovesti se u situaciju da se povećavaju linearno sve platni razred. Ako uzmemo činjenicu, znači da danas bukvalno imamo opet preduzeća kojima je vlada posluje, neće biti u mogućnosti da linearno povećaju. Znači, čak oni koji su državna preduzeća, da vlada sama sebi, da kažem, uskače u problem. Znači, to je generalno jedan veliki problem i je nešto što predstavlja opasku. Jer sutra da izađemo, može da bude minimalna plata i 2000 maraka. Ali ako moja vrijednost rada, znači, ili bilo kog drugog radnika, svih nas bude u minimalnoj plati, kakva je to poruka? To je isto loša poruka. Tako da, apsolutno, treba da raste minimalna plata, ali treba da se pravi i sistem koji će linearno dovesti do povećanja svih plata, znači ne samo te minimalne, i da sva energija sindikata bude usmjerena ka toj minimalnoj plati. Druga stvar, mislim da sistem koverte ne treba da se isključivo rešava preko minimalne plati, jer ništa sa tim nećemo postići. Poslodavci će svakako naći druge načine da opet ostane taj isti sistem, samo će smanjiti, da kažemo, ako postoji ta koverta, a što mi svi znamo da vjerojatno postoji, znači samo će smanjiti tu veličinu primanja u toj koverti, opet će ostati sve na isto. A što se tiče koverti, tu se treba da prije svega da se prozove inspekcija, znači pod broje dva pravosuđa. Znači, ne možemo niko ubijediti da je nemoguće utvrditi primanja kroz kovjertu i da je nemoguće to sankcionisati i da je nemoguće kroz samu inspekciju rada uzeti i napraviti sistem i kazne takve gdje poslodavci u budućnosti neće ići ka tom primjeru. Čak i rukovodstvo Republike Srpske i vlada i predsjednik i ministar financija priznaju da znaju za sivu ekonomiju, kovjerti i tako dalje, ali niko da uđe u obračun sa kovertama, tako da kažem, odnosno sa sivom ekonomijom. I borba protiv sive ekonomije, gospodine Tepavčević, da se nadovežete, jeste i u onih programu mjera koju je predstavio Konfederacija sindikata i Unije udruženja poslodavaca. 11 mjera, čini mi se, ili 13. Pa vidite, ja ću morati da se vratim na 2016. godinu. Tada izmjenama zakona o radu bespovratno je se izgubio ogromni nivo prava radnika. Ali se takvim izmjenama zakona i obesmislio socijalni dijalog. Ustav kaže, plata radnicima u Republici Srpskoj se isplaćuje u skladu sa zakonom i kolektivnim ugovorom. A onda ste kroz zakon o radu omogućili poslodavcima da ne mora nikad potpisati kolektivni ugovor. Zašto se zove tripartitni dijalog? Vlada, poslodavci, sindikati. Ne može ni vlada da se krije i da i premijer izjavi nek se dogovore sindikati i poslodavci, mi ćemo to odmah prihvatiti. Već i vlada mora da aktivno učestvuje u tome dijelu. Pri tome je vlada poslodavac dijelu zaposlenih. Dijelu zaposlenih, ali i da to i da nije poslodavac, i da izuzmemo taj dio.
ona mora da učestvuje. Vlada može da djeluje na privredni ambijent, na plate, mjerama fiskalne politike. Sa druge strane, rast najniže plate mora obavezno da prati rast ostalih plata zavisno od platnog razreda, odnosno stepena stručne spreme. Jer mi na taj način, samo podizanjem najniže plate, degradiramo struku. Šta smo imali u prethodnom periodu? Sve više radnika u najnižoj plati ili malo iznad najniže plate. Sada ćete da čujete izjave od poslovne zajednice, pa nije najniža plata 700, mi isplatimo topli obrok i isplatimo uvećanje po osnovu minulog staža. To su zakonske odredbe koje pripadaju radniku. I koliko mi imamo radnika u Republici Srpskoj sa platom manjom od 1000 maraka? Skoro 50%. Šta je ovdje suštinski problem? Sigurno da podizanje najniže plate nećemo mi eliminisati tu kovertu. Je li moguće da je u sektoru građevinarstva ta plata ispod 1000 maraka? A cijena koštanja kvadrata stana 6000. Je li moguće da diplomirani inženjer radi kod poslodavca za 1000 maraka? Nije to moguće. Znači, svi znamo za tu sivu zonu. Prije svega, tu je odgovornost vlade i institucija da iskontrolišu tu sivu zonu. Očekivati od radnika da prijavljuje svog poslodavca koji mu dio isplaćuje u koverti se pokazalo da nema efekta. Zašto? Jer taj radnik onda nema zaštitu sistema, nema zaštitu države koja bi trebala da stoji iza toga radnika koji je prijavio tu sivu zonu i na koji način poslodavac. Jel se ispadne kriv što je pristao na kovertu? Ostade bez posla. Nađe poslodavac u našem sistemu milion načina kako će toga čovjeka da ostavi bez posla. I pozivati se na tu savjest je bespredmetno. Ja mislim da pozivanje na tu savjest se krije i za toga se krije nesposobnost institucija Republike Srpske, prije svega inspektorata, umjesto sa drakonskim kaznama prema tome poslodavcu koji je to radio, da nađemo jedan ili dva primjera u Republici Srpskoj, ne bi više bilo koverti. Ali rast plata, najniže plate, obavezno mora da prati rast ostalih plata. Mi smo predlagali da se nađe sistem, koeficijenti koji bi se... Jedan od parametara je bila najniža plata, onda za svaki platni razred koliko bi to morala da iznosi najniža plata. Pomenuli ste sporazum Konfederacije sindikata i Unije udruženja poslodavaca Republike Srpske. Ono što je za nas bilo značajno jeste da pokrenemo taj dijalog oko izrade granskih kolektivnih ugovora. Mi smo tu već napravili korake po pitanju granskog kolektivnog ugovora energetike i nadam se da ćemo iduće sedmice da intenziviramo i oko granskih kolektivnih ugovora metalaca i rudara. Tako da pokušavamo da obrnemo tu priču. Dajte da vidimo gdje se možemo usaglasiti, u kojoj mjeri možemo mi jedni sa drugima da dogovorimo i da iziđemo sa predlozima prema vladi. Mi smo izašli tamo i sa predlogom drugačijeg modela finansiranja zdravstva. U suštini to je model koji mnogi su bili skeptični u Crnoj Gori da li će da uspije da zdravstvo ide finansiranje, da ne ide iz rada, već da ide iz PDV-a. Postoji niz ekonomskih mjera na koji država može da utiče na poslovni ambijent, sa ciljem povećanja plata radnika. Izvinite, je li išta od toga, ostalo nam još malo vremena, pa da samo malo ubrzam, da li je išta od toga uneseno u program ekonomskih reformi 2024-2026? Jeste pročitali dokument? Jeste imali priliku da pročitate dokument? Program ekonomskih reformi, evo to će kolega da potvrdi, bukvalno predsjednicu Ekonomsko-socijalnog savjeta je dostavljen. Nadam se, imat ćemo vremena i naši timovi iz Konfederacije rade na tome da bismo to uspjeli da elaboriramo. Do sjednice Narodne skupštine gdje ćemo tražiti i učešće da skrenemo pažnju, ali evo i prethodnih godina smo sindikati stavljali primjedbe na program ekonomskih reformi.
od tih primjedbi sindikata je vrlo malo ili skoro ništa uzeto, tako da očigledno takav jedan dokument o kom je trebalo da se razgovara mnogo više i mnogo šire, dolazi u tako kratkom vremenskom periodu, onda shvaćate koliko vas vlada uvažava kao socijalnog partnera da vi možete da date neke primjedbe i kad ih date, onda to se ne nađe u tome programu. Izvolite, gospodine Pavlović, i sam izvršite. Samo da napomenem da minimalna plata je znači jedina plata koju vlada, odnosno država, može da propiše. I to je taj prag, kako mi to zovemo, prag dostojanstva. Sve ostalo je znači stvar socijalnog dijaloga i ostali znači aktivnosti. Kad su u pitanju reforme za sljedeću godinu, Savez sindikata Republike Srpske je prihvatio tu taj program juče na sjednici Ekonomsko-socijalnog savjeta. Jedino oko čega i izašao je znači sa jednim setom zahtjeva da se ugradi u reforme i ono oko čega smo se do zadnjeg momenta dvoumili da li da prihvatimo taj program, jeste bilo definisanje načina isplate plata u sljedećoj godini, odnosno u narednom periodu, gdje je Savez sindikata vrlo jasno razradio metodu da se obezbijede minimalne plate po radnim mjestima ili već stručnim spremama, da sad tu gledalce s tim ne zamaramo, uglavnom da se obezbijedi prag za svaku kategoriju radnika. To nije doslovno napisano, ali je napisano da će se pregovarati i raditi na donošenju opšteg kolektivnog ugovora, a to je upravo materija koja nas životno interesuje, i ostalih kolektivnih ugovora. Uvijek smo na sjednicama Ekonomsko-socijalnog savjeta imali primjedbe i tu smo se razilazili, gdje je unošeno u dnevni red donošenje kolektivnih ugovora. Mi izričito insistiramo, znači opšti kolektivni ugovor plus ostalo. Opšti kolektivni ugovor nemamo od 2016. Pa upravo, tad nam je srušeno sve što se tiče tog novog zakona o radu. I ne samo kod nas, nego u cijeloj regiji. Ti su zakoni padali i tako da smo svi ostali na ledini. I u Srbiji, i u Hrvatskoj, i u Crnoj Gori, svakdje. I u Federaciji, i Bosne i Hercegovine i tako. Odatle smo znači krenuli. Još niko se nije po tom pitanju. Jedino je Crna Gora donijela opšti kolektivni ugovor u regionu prošle godine. O svih država ex-Jugoslavije i u širem regionu. Gospodine Kukolj, 20 sekundi završeno. Pa evo, samo da isto kažem da mimo te minimalne plate što može vlada da presječe, mi jasno zakonom radu stoji da tamo i onim djelatnostima gdje se ne mogu poslodavci i da ne kažem sindikat dogovoriti, vlada može da propiše i cijenu rada. I to smo ono što smo mi insistirali, tražili kod njih. Ako nemoguće da se dogovore sindikati, znači iskoristite samo svoje zakonsko pravo i za sve jednu granu definište cijenu rada, automatski ćete pomoći radnicima. Znači, s jedne strane, s druge strane ćete ozbiljiti poslodavce. Mi nadamo se da će u narednom periodu, tako da kažem, početi više da se radi po svim tim pitanjima i da ćemo pokušati prije svega da promovišemo rad radnika u realnom sektoru. Ono što je za nas jako bitno, to je da se očuva realni sektor u punom kapacitetu, da se povećava kapacitet radnika u realnom sektoru, da vlada investira direktno u proizvodnju, da ne bude protočni bojler za, da kažemo, samo protok novca kroz ministarstva prema nekim drugim stvarima, već da pokuša kroz sve ta ministarstva naći preduzeća koja su za nju vrlo značajna za našu Republiku Srpsku, da direktno u njihovu proizvodnju i njihove resurse investira, da iz toga dođe do što većeg broja radnih mjesta, a samim tim da bude bolje i radnicima i Republike Srpskoj. Samo oko budžeta. To je to, završavamo emisiju. Budžet ćemo morati nekom drugom prilikom, ali ajte rečenici. Zašto nije samo usvojen? Zato što od 5 granskih sindikata budžetskih korisnika samo je prosveta prepoznala povećanje plata, svi ostali nisu i zato nije prošao budžet što se tiče. Da, vidim da su budžetom mnogi nezadovoljni, ali dobro, nije nam više ostalo vremena da možemo i to da komentarišemo. Budžet i program ekonomskih reformi je u utorak sledeći. Može se djelovati amandmanski ko bude želio do Skupštine.
Jeste. Hvala vam najljepše što ste bili gosti emisije Potez. Znam da su neki od vas prevalili veliki put da budu ovde. Hvala vam. Neki su prevalili veliki put, neki još mnogo veći put, tako da kažem. Ni Prijedor nije tako blizu. Hvala vam što ste dijelili svoje stavove i mišljenje u emisiji Potez na ovu temu. Nadam se da se sljedeće godine svakako vidimo u ovom ili nekom drugom sastavu i da pričamo o radničkim pravima, zahtjevima. Da li su uspjeli protesti, zahtjevi, pregovori ili kompromis na kraju krajeva. Hvala vam najljepše. Hvala vam. Vama, poštovani gledalci, hvala što ste večeras bili uz nas. Laku noć.